Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Bojan Živković, vesti televizija Senica za 22. dan avgusta. Radnici Gošine fabrike šinskih vozila, kako su najavili, danas su otputovali u Beograd na protest ispred vlade Srbije. Oni su u 8 časova sa 3 autobusa i kombi vozilima krenuli put prestonice sa prostora ispred Gošine upravne zgrade. Kako je naglasio Milan Vujčić, ovaj protest ima isključivo socijalni karakter, radnici ne žele da se poistovete sa političkim organizacijama koje će im dati podršku i žele isključivo da skrenu pažnju još jednom nadležnim državnim organima da ne mogu da nađu zajednički jezik sa rukovodstvom i vlasnicima fabrike oko isplate zaostalih dugovanja. Protest radnika Gošine fabrike šinskih vozila ispred vlade Srbije u Beogradu traje od 10 do 13 časova kako su i najavili. Inače, Gošini radnici su u štrajku od 28. marta i osnovni zahtev odnosi se na isplatu zaostalih dugovanja, ali i ostalih prinadležnosti oko poreza, doprinosa i zdravstvenog osiguranja. Kako je saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod u Smederevskoj Palanci, i danas su na snazi dnevna i noćna isključenja vode u gradu. Dnevne restrikcije primenjuju se u terminu od 10 do 14 časova, dok termin početka noćnih isključenja zavisi od potrošnje i trenutnih količina vode u rezervoarima. Noćna isključenja traju do 5 časova ujutru. Inače, osnovni razlog, tvrde u Vodovodu, za dnevna i noćna isključenja vode je smanjeni dotok vode do postrojenja za preradu sa izvorišta u Trnavču, koji je znatno niži od uobičajenog nivoa. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da je danas počela redovna isplata naknade nezaposlenim licima za protekli mesec. A u Vlaškom dolu udruženje Mezul organizuje tradicionalnu manifestaciju 1001 koren. Brojni i raznovrsni etno i kulturno-umetnički sadržaji. U prvom planu je kuvanje i pečenje kukuruza. Inače, manifestacija u Vlaškom dolu počinje danas u popodnevnim satima i trajeće tokom večeri. Iz sporta informacije o uspešnim nastupima palanačkih sportista u reprezentativnim selekcijama. Naime, Palančanin Dušan Tanasković, kapiten kadetske reprezentacije Srbije, koja je na prvenstvu Evrope u Podgorici osvojila bronzanu medalju. Dušan ima 16 godina, rođen je u Smederevskoj Palanci, karijeru je počeo u košarkaškom klubu Jasenica, a trenutno je član Beogradskog Partizana. On je visok 205 cm i igra na poziciji krila ili krilnog centra. Inače, Dušan je bio kapiten nacionalne selekcije koja je na prvenstvu Evrope u Podgorici osvojila bronzano odličije pobedivši reprezentaciju Hrvatske. Prethodno su odličili u polufinalu i izgubili od selekcije domaćina Crne Gore. Dušan je vrlo talentovan i perspektivni košarkaš, a interesantno je da je njegov rođeni brat Nikola Tanasković, također član Partizana, naravno Palančanin, i član reprezentacije Srbije mlade do 20 godina starosti. Do petka nas očekuje porast dnevnih temperatura, kažu meteorolozi. Danas prijatno toplo u Srbiji, od 23 do 25 stepeni, u popodnevnim i večernjim satima moguće je naoblačenje uz pojačan severozapadni vetar. Već u četvrtak temperature preko 30. podeoka Celzijusove skale, u petak od 33 do 35 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizija Senica za 22. avgust. Hvala vam na pažnji i poverenju.